Vreme je koji su bili iskreni, koji su se borili fi sebilillah, koji su jeli ustali protiv taguta, koji su ubijani, koji su bili u zatvoru, znači u čiju iskrenost niko ne sumnja, a učeni su od ovih danas. Šta ću ja uzimati od tagutskog ulema, i ovo je moj dokaz protiv onih ljudi koji se pozivaju na Kur'an, na sunet, a znači od ehlu suneta su nisu neke tabligije, nisu neke ihvanđe, nisu neke tamo murđije, nisu neke znači deobandije, nisu neke ihvanđije, methelijevci, tako dalje, demokrate, nego oni koji se pozivaju na Kur'an, na sunet, duge, duge brade i kratke nogavice, koji ne protekvire onaj toga alima, a vide ga da je ide s tagutom. Kad su već protekvirili taguta, ne protekvire toga alima, onda su oni u teškoj zabludi, isto tako su one sestre sa nikavima, isto u zabludi. Kad su već te sestre protekvirile taguta, šta ga sprečava da protekvire ove pokvarnjake od učenjaka, jer oni su sihirbazi faraonski, koji davaju fetve, pomažu toga Allahovog neprijatelja protiv islama i protiv muslimana. Također u hadisu što je zabilježio ima Buhari, ima Muslim od Usame ibn Zejda radijallahu anhu da kaže: čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: na sudnjem dan će se dovesti čovjek i baciti u vatru, pa će mu crijeva i stomaka ispasti. Te će on oko njih kružiti kao što magarac kruži u mlinskoj okretaljici. Ono kad se okreće mlin ili onome kad se vrti, a ispod se metnu one sjemenke, jeli? Pa da pogazi magarac, ne bi li se odvojio sjeme od kukolja tam. Mlinska okretaljka, tako je zovu na nekim jeli, dijelovima zemlje. Nije bitno, svak zna o čemu se radi ovdje. Pa nastavlja dalje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i kaže: stanovnici džehennema će se oko njega iskupiti i reći mu: šta to bi s tobom, čovječe? Zar nisi naređivao dobro i odbacio zla? On će im govoriti: ja sam naređivao, jesam, naređivao sam dobro, a sam ga nisam činio, odbacio sam od zla, a sam sam ga činio. Pazite ovo sad. Učenjak, koga citiraju ovako braća i sestre, oni braća sa dugim bradama i sa kratkim nogavicama i sestre sa crnim nikabima, koje se ne namirišu da ostavljaju trag za sebe, oni su, ovo je znači posebno upućeno njima, oni su znači protekvirili taguta. Kao što treba, kao što mora da bi bio musliman čovjek, učiniti kufru taguta. Ne znači bilo koga taguta, da sad ti mora da ispitivaš ko je vladar tamo u Zimbabve, ko je tamo u Surinamu vladar, ko je tamo u Džibutiju. Možda ne znaš gdje se nalaze zemlje, nisi obavezan da znaš, neće da tamo ide da živiš, neće da tamo radiš, da ideš u policiju, u vojsku, da ideš u vladu tamo, neće da se jeli, petljaš tamo, ne znaš gdje se nalazi zemlja, nije treba da znaš, ima tu dosta i znanja koje nije ni potrebno. Pa ako ne znaš stanje toga taguta, niko te ne pita. Ali ako će živjeti u jednoj zemlji, živiš u jednoj zemlji, pa hoćeš da ideš u vojsku, u policiju, da radiš kao državni službenik, kao blagajnik, kao poreznik, onda i tekako moraš da znaš ko je taj. Ako je tagut, moraš da ga protekviš, da ga mrziš, da ga ostaviš, da se boriš protiv njega, da uspostaviš šerijat Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači da Allahova riječ bude gornja i da sve one koji su s njim, njegova vojska, policija, jeli, učenjaci, zlikovci, divljaci, da se boriš protiv njih, da ih tekviriš, kao što oni bore se tekvire i oni mrze nas. Prema tome, nemoj to nikada zaboraviti. Znači, ovo ja sve koristim protiv te braće koje još nisu protekvirili i sestara koje još nisu protekvirili učenjake. Znači, haram vam bilo, zabranjeno vam je da odvedete muslimanu zabludu. Kad vidiš, znači, vladara, taguta, a kad si ga već smataš tagutom, kad si ga protekvirio, moraš da protekviriš svakoga učenjaka koji mu ide na noge, koji, znači, jede, pije i, znači, druži se s njim. Kao što se spominje ovdje u hadisima Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i koji je čak Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dok ih je tekfirio naveo ajte iz sure Al-Maide 78 do 81. Ajte, dobro pročitajte, proučite to, dobro uzmite tefsire Ibn Kathira ili bilo koji tefsir od ili poznate iskrene uleme, pa ćete vidjeti. Kaže ovdje, znači taj će proslući mu se crijeva, kružit će oko crijeva kao što oko mlina, oko mlinske one okretaljke okreće se magarac, pa će mu doći ljudi u džehennemu, prepoznat će ga. Pa kaže: šta bi s tobom, čovječe, zar nisi naređivao dobro, da će o zla? A on će im tada odgovoriti, znači rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ovo je hadis iz Buhari i Muslima, od Usame ibn Zejda radijallahu ta'ala anhuma, da je rekao: jesam, naređivao sam dobro, a sam ga nisam činio, odvraćao sam o zla, a sam ga činio. Zato više nemoj da mi citirate, da mi postirate tamo, šaljete komentare, pričate šta je rekao neki alim. Kad si protekvirio taguta, onda moraš da protekviriš i tagutskog alima, jer je to faraonski sihirbaz, samo su faraonski sihirbazi bolji od njih, oni su se pokajali. Oni su u džennetu, u Firdevs džennet, zato što su preselili kao šehidi i čisti, znači bez grijeha, jeli,
preselili kao šehidi, najbolji ljudi. Za malo, ono, uradili malo, dobili puno, kao što je, jeli sličan događaj jednog čovjeka koji se priključio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, primio islam i krenuo odmah s njima u pohod i pao kao šehid, znači primio islam, oprošteni svi grijesi i pao kao šehid u dženet Firdevs, ode takav čovjek. Prema tome, nemojte mi više postirati, govoriti ovako, onako, ja vama davam savjet, znači braći sa dugim nogavicama i kratkim nogavicama i dugim bradama i sestrama sa crnim nikabom koji jeli, ne ostav, i koji se ne mirišu, ne ostavljaju za sobom mirisni trag, znači nemoj više mi se javljati, nego moraš da protekviriš taguta, zato što se spominje, kad si već protekvirio taguta, moraš da protekviriš i toga tagutskog alima. I to što kao je dogovorio je dobro, govorio istinu, to su, ovdje je primjer u takvoj ulemi. Kaže, jesam naređivao sam dobro, a sam ga nisam činio, odvraćao sam od zla, a sam ga činio. Najveće je zlo biti, znači, tagutski rob, tagutski podanik, kao što je ta murtetska pogana ulema taguta. Allah ih je prokleo, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ih je prokleo, prokleli su i meleki ljudi, kao što sam naveo ove hadise iz Muslima, Buharije, Ebu Dauda, Tirmidija, Nesaja. Pa prema tome mora se protekvirti alim, tagutski alim koji je u službi taguta. On se mora protekvirti, a ako bi bio prije njega jedan vladar koji je dobar, pa ga smijeni, zamijeni, dođe njegov sin koji je tagut, onda se mora izaći iz tagutske vojske, iz tagutske policije. Makar ovaj bio prije njega dobar. Mora se, znači, ponovo, jer ne može čovjek samo da nasljeđuje da ide. Ne može biti čovjek da ga ne interesuje, je li u Allahovoj vojsci ili u vojsci šejtanovu. Ne može to čovjek nikako da radi. A ovo vidimo, znači, da mi ne postirate, da mi više ne govorite. Evo, pa znaš, on je govorio dobro, pa ne, to će biti ovaj kao magarac kome su prosuta cijeva, on će da se vrti u džehenemu i da kaže, ja sam narađivao dobro, a sam ga nisam činio. To što govori dobro učenjak, pa onda ode kod toga taguta, sjedi, jede, pije s njim, vidjeli smo da su takvi prokleti, Kur'anom i sunetom, i kaže, dalje, odvraćao sam od zla, a sam ga činio. Prema tome što to govore učenjaci, treba ovako, treba onako, jeli što tamo kažu ovi tagutski učenjaci, kaže, ko pomogne, tamo braća i ove sestre neke citiraju, pišu tamo po svojim blogovima, po svojim stranicama, citiraju tu tagutsku lemu, kaže, ko pomogne, citiraju šeha, kaže, rekao je šeha, kaže, ko pomogne, kafira protiv muslimana, izašao iz vjere, postao je mušik, u redu. Ali taj učenjak isto kao ovaj magarac, jer njega vidimo kod toga taguta, on baš suprotno radi. On pomaže toga, jel, Allahovog neprijatelja, toga taguta protiv islama i protiv muslimana. Prema tome, ovo su moji još jaki dokazi. A ko hoće, jel, još više nek čita, znači, hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i nek pogleda komentar tefsir ajeta od 78. do 81. ajeta iz sure El Maida. Bismillahirrahmanirrahim. Spominjem još neke hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem za ovu vrlo važnu tematiku kod nas učenjaci, jeli pokvarenjaci. Kaže Hawla bint Amir radijallahu anha u hadisu što je zabilježio imam Buhari da je rekla. Kaže, čula sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao, zaista pojedini ljudi nepravilno postupaju sa društvenim imetkom. To je znači, kao učenjaci kažu, to je Allahov imetak, jer sve pripada Allahu, ali to je Allahov imetak, znači ono što je Allah odredio da se koristi u posebne svrhe. Pa kaže, pojedini ljudi nepravedno postupaju sa društvenim imetkom koristeći ga u svoju ličnu korist. Znači ono što je Allah odredio da se koristi za blago, to blago da bude raspodijeljeno muslimanima koji su potrebni, kaže, postupaju sa tim imetkom nepravilno. Te ih zbog toga čeka džehenemska vatra na sudnjem danu. Oni vladari taguti koji koriste naftu, ne dijele je, ne davaju zekat na nju, ne dijele je muslimanima, znači ako je ispunjena potreba muslimana u tome njihovom mjestu, u tome njihovom gradu, u toj njihovoj zemlji, a svi muslimani moraju da se udruže u jednu državu, u jednu zemlju, da bude hilafet sistem, onda oni moraju te pare da šalju dalje muslimanima, jer su potrebni. Pa prema tome, ako to ne rade, kažete, i zbog toga čeka džehennemska vatra na sudnjem danu, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu što je zabilježio Buharija od Havle bint Amir radijallahu ta'ala anha. Znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tako rekao, da pojedini ljudi nepravedno postupaju s društvenim imetkom, a ko više postupa sa tim društvenim imetkom,
znači sa tim imetkom koji je Allah subhanahu wa ta'ala odredio, da se ne smije koristiti za ličnu korist, nego da mora se koristiti na